Nakon izvođenja navedenih radova završavaju se sve aktivnosti na rekonstrukciji vodovodne mreže u naselju Ruže Šulman. Time će se stvoriti i uslovi da se u narednim danima nastave radovi na vraćanju infrastrukture, putne i one na zelenim površinama u prvobitno stanje. Radovi su se izvodili planski i u zadatom roku, a rok za završetak radova je 30. april. Vodovod i kanalizacija se zahvaljuje stanovnicima Ruže Šulman na strpljenju tokom prethodnih isključenja koje su bila neophodna zbog potrebe povezivanja svih objekata na novoizgrađenu vodovodnu mrežu. Rekonstrukcija vodovodne mreže u naselju Ruže Šulman izvršena je u okviru prve faze rekonstrukcije gradske vodovodne mreže za koju je projektnu dokumentaciju pripremilo naše preduzeće, a sredstva za ove radove obezbedilo je grad Zrenjanin i Autonomna pokrajina Vojvodina u iznosu od 60,7 miliona dinara. Postavljena je nova vodovodna mreža u naselju Ruže Šulman, urađeni su šahtovi na zelenim površinama, izgrađeno je 36 novih šahtova sa poklopcima i 12 rekonstruisano u kojima su izmešteni vodomeri iz objekata i takođe urađeno je i 10 novih podzemnih hidranata, čime se dodatno povećava bezbednost objekata, a i omogućavaju se nova mesta za ispiranje vodovodne mreže. Svaki priključak na mreži ima svoj ventil, kao i svaki krak vodovodne mreže, što će usloviti da u budućnosti prilikom radova na mreži ne dolazi isključenja kompletnog naselja, već samo onih delova u neposrednoj blizini kvara. Novom mrežom unapredit će se sistem vodosnabdevanja u naselju Ruže Šulman, eliminisat će se kvarovi na mreži kao i mogućnost degradacije vode u mreži, omogućit će se dovoljne količine vode stabilnog pritiska, obezbedit će se lakši pristup ekipama preduzeća prilikom eventualnih sanacija kvarova i lakše očitavanje vodomera. Svi objekti, ukupno njih 48, priključeni su na novu vodovodnu mrežu koja je pre toga u 2 navrata isprana, dezinfikovana i punjena kako bi se izvršilo njeno testiranje. Ubrzo će uslediti nastavak radova u okviru prve faze rekonstrukcije vodovodne mreže u gradu, u delu naselja Šumica u dužini od 3,5 km i na Karađorđevom trgu u dužini od 3 km.